Hristos vaskrse, drage braće i sestre, sugrađani, braće u Hristu, sestre u Hristu, ovaj veličanstveni praznik koji dolazi nakon 40-dnevnog posta, velikog podviga, zadnje nedelje strasne u kojoj se sećamo stradanja Hristovih, njegovog raspeća, njegovog pogrebenja i na kraju njegovo slavno vaskrsenje koje dolazi sa velikom radošću, sa velikom pompom, da obavesti čitav svet da je Hristos pobjedio smrt i da je darovao onima koji veruju u njega život večni.